Da Republika Srbija i Skupština pridaju veliki značaj rodnoj ravnopravnosti u unapređivanju položaja žena, potvrđuje donošenje modernih zakona, ratifikacija važnih međunarodnih konvencija i rad ženske parlamentarne mreže koja sarađuje sa parlamentima iz regiona i šire, ocjenjuje Maja Gojković. Ona ističe da žene u našoj državi obavljaju značajne funkcije, ali da je put do toga bio jako težak. Žene u Srbiji su se izborile da se nađu na mnogim važnim mestima, kao što vidite, danas se nalaze na čelu Vlade Republike Srbije, na čelu Skupštine, Narodne banke Srbije, Ustavnog suda Srbije, žene se nalaze na čelu Republičkog javnog tužilaštva i tužilaštva za ratne zločine, a obavljaju i mnoge druge odgovorne poslove. U Narodnoj skupštini danas je prisutno 94 narodne poslanice, to je veliki procenat, 37,6%, i mnoge od nas se nalaze na čelu važnih odbora, komiteta i parlamentarnih delegacija. Gojkovićeva najavljuje i usvajanje novog zakona o rodnoj ravnopravnosti koji predviđa učešće žena na izbornim listama najmanje 40% i u skladu je sa evropskim putem Srbije. Dodaje da će taj zakon omogućiti ženama da budu zastupljenije i manje diskriminisane. Mi smo upravo sagledavajući najbolje prakse i iskustva evropskih država pred sebe postavile zadatak da donesemo najkvalitetnija moguća rešenja koja će nama ženama omogućiti suštinski bolji položaj u društvu, i to je ključni cilj donošenja novog zakona o rodnoj ravnopravnosti koji će se uskoro pojaviti i u agendi Narodne skupštine Republike Srbije. Predsjednica Skupštine kaže da su brojke zabrinjavajuće kada je u pitanju nasilja nad ženama, a da je rešenje dosledna primjena zakona i bolja koordinacija ustanova. Podvukla je i značaj ekonomskog osnaživanja žena u seoskim sredinama koje su u lošijem položaju od onih u gradovima.